Dobroveče, ovo je Dnevnik televizije Sarajevo, vijesti dana. Završen uviđaj nakon nesreće u Binježevu. Općina Hadžići obnovit će kuću porodici Delija. Kontrola gasnih instalacija obaveza je i odgovornost isključivo vlasnika objekata. Gasni aparati je preporuka i zakonska obaveza da se servisiraju jednom godišnje. U Konjicu sastanak, trojka o funkcioniranju vlasti i tehničkim izmjenama izbornog zakona. Sad bi bilo logično da uradimo barem taj dio posla mi, da se te tehničke izmjene dese na nivou koalicije, na nivou partnera, na nivou države. Ponovo odloženo ročište koje je danas trebalo biti održano u predmetu protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića. Sud u Bijeljini naložio Republici Srpskoj i Osnovnoj školi u Janji da osiguraju pravo upotrebe bosanskog jezika kao maternjeg u svim dokumentima bez diskriminacije. Nakon nesreće koja se dogodila u noći s ponedjeljka na utorak u porodičnoj kući u Binježevu, zvaničnih informacija o uzroku još nema. Uviđaj je završen, potvrdio nam je sudski vještak. Rezultate će nadležni saopćiti naknadno, nakon što se izvrše sve provjere i analize. Iz tužilaštva su potvrdili da čekaju objedinjene izvještaje sa uviđaja. Podsjetimo, u eksploziji je smrtno stradao 27-godišnji mladić, dok su njegovi roditelji povrijeđeni, majka lakše, a otac teže i, kako saznajemo, izmješten je na liječenje u Zagreb. Općina Hadžići će obnoviti stambeni objekat ovoj porodici, obećao je načelnik Hamdoje Ljubović. Prvo će raditi na sanaciji krova, potom i ostatka objekta. Tu smo za njih, ukoliko je to moguće, da podijelimo bol, poručio je Ljubović. Mi ćemo prvo poslati ljude koji će, bez obzira u kakvom se stanju nalazi ostatak objekta, da mi zaštitimo, da to ne kisne, da ne propada dalje. Da pokrijemo te sve nedostatke na krovu. I ima od ove siline, vidi se da su čak i neki unutarnji zidovi stradali. To će nam kazati ljudi koji znaju izmjeriti i odrediti statičku stabilnost objekta, samim tim nas opredijeliti da napravimo red poteza i mi ćemo to uraditi. Veliki broj domaćinstava u kantonu Sarajevo grije se na gas. Prirodni gas je siguran kao i svi drugi energenti, naravno ukoliko se ispravno koristi. Kontrola gasnih instalacija i kontinuirano održavanje od suštinske su važnosti za sigurnost građana. Preporuka je da se minimalno jednom godišnje uređaji i instalacije servisiraju. Kontrola gasnih instalacija obaveza je i odgovornost isključivo vlasnika objekta. Iz Sarajevo gasa kažu da oni svim kupcima prije početka sezone grijanja dostave brošuru upute korisnicima prirodnog gasa, koja sadrži sve potrebne smjernice o održavanju unutrašnjih gasnih instalacija. Reaguju tek po prijavi, a kontrole vrše samo ukoliko uoče rizik. Tu ima jedna mala čeklista gdje je kupac jednom godišnje, prateći tu ček listu, može da izvrši vizualni pregled svoje gasne instalacije bez ikakvih samoinicijativnih radova, nego samo da vizualno konstatuje u kakvom stanju se nalazi koji dio njegove gasne instalacije. Gasni aparat je preporuka i zakonska obaveza da se servisiraju jednom godišnje. Šta to znači? Da pozovete ovlaštenog servisera, zavisno od proizvođača bojlera koji ima ovlaštenja i ostalo, dođe jednom godišnje, provjeri sav taj vaš gasni aparat i na osnovu toga vi dobijete jednu naljepnicu i nalaz da je u redu i da je ispravan za korištenje zimsku sezonu. Da to svako uradi, ja vjerujem da bi daleko najmanje dolazilo do nesreće. Kako navode, pred početak grijne sezone pravo je vrijeme da se provjeri ispravnost bojlera, radijatora, dimnjaka, te je važno naglasiti i da je kuhinska napa jedan od uzroka povrata produkata sagorijevanja i trovanja ugljen monoksidom. Kuhinska napa ili ventilator u kupatilima sa otisom zraka iz prostorije ne smiju nikada da budu korišteni niti postavljeni u prostor u kome se nalazi gasni aparat koji je priključen na dimnjak. Većina uređaja
koja se koriste u novogradnjima su certificirani i koristi se oprema ili renomiranog proizvođača i opreme. Ja u čemu vidim problem je većinom stare instalacije, stari uređaj, objekti kolektivnog stanovanja, gdje puno utiče i nemar stanovništva. Iz Sarajevo gasa kažu da oni rade samokontrolu pri prvom puštanju gasa, te da se tada konstatuje u kakvom je stanju gasna instalacija. Stručnjaci preporučuju gasne detektore koji pomažu u upozoravanju vlasnika kuće na potencijalno curenje plina u njihovim domovima i sigurnije životno okruženje. Preporuka je da se taj detektor montira cca 30 cm od visine plafona. Ta detektori, neka hobi varijanta je cijena 30 do 40 maraka. Mogu se naći verzije sa onim alkalnim baterijama, tako da ne trebaju stalno napajanje. Kupcima je 24 sata dostupna dežurna služba koja na svaki poziv dolazi na adresu u najkraćem vremenskom roku, te da se na web stranici nalaze detaljne upute o sigurnom korištenju prirodnog gasa. U Konjicu cijelodnevni sastanak lidera Trojke. Na stolu brojne teme od federalnog budžeta do izmjena izbornog zakona. Na dnevnom redu i tematske rasprave unutar koalicije poput energetike i telekomunikacija. Razmotrena su brojna pitanja u vezi državne koalicije i narednih koraka. Sastanak partnera na državnom nivou zakazan je za sutra. Govoreći o izmjenama izbornog zakona, lider Naroda i pravde Elmedin Konaković poručio je da nije optimista, ali da će o tome već sutra razgovarati sa kolegama sa državnog nivoa. Jer mi se čini da su i oni svjesni da će Schmidt nametnuti ove izmjene i sad bi bilo logično da uradimo barem taj dio posla mi, da se te tehničke izmjene dese na nivou koalicije, na nivou partnera, na nivou države. Sa druge strane dolaze zahtjev da se uz tehničke izmjene mijenja i neki drugi dijelovi izbornog zakona. Mi kažemo, ako idemo u to, onda moramo početi od Ustava. Za nas je prioritet broj jedan implementacija međunarodnih presuda, uklanjanje te famozne diskriminacije. Taj ovaj dio oko integriteta bi trebao da bude najnespornije, što tehničke izmjene koje mogu unaprijediti rad u biračkim odborima, smanjiti manipulacije postojećeg sistema. Ja bih volio da ovaj dio oko integriteta ide što prije, ali evo, stvar je dogovora. Lider SDP-a Nermin Nikšić osvrnuo se na izjave visokog predstavnika u vezi sa tehničkim izmjenama izbornog zakona. Podsjetimo, Schmidt je dao političarima još jednu šansu za dogovor. Do kraja sedmice Ilić je rekao je nametnuti rješenje. Za nas je dan deset sjednica Doma naroda na kojoj treba da se potvrdi ili ne potvrdi zakon koji je dobio podršku u predstavničkom domu parlamentarne skupštine. Nismo baš optimisti da će se to desiti. Sumnjam da možemo u ovako kratkom roku mi napraviti takav spektakularan iskorak, tako da naravno ne možemo utjecati na to kako će se ponašati visoki predstavnik. Ono što jeste činjenica da mi razgovaramo i o izbornom zakonu sa svojim partnerima i pokušat ćemo doći do rješenja koje je prihvatljivo za sviju. Kada je riječ o sutrašnjem sastanku na državnom nivou, dvije su ključne stvari o kojima će se razgovarati. Jedna je budžet, kako bi obezbijedili normalno funkcionisanje svih državnih institucija. I drugo je naši napori da u martu dobijemo pozitivno mišljenje od Evropske komisije, što mislim da je strateški na dugi rok najvažnija stvar za Bosnu i Hercegovinu. Razgovaralo se i o nefunkcioniranju parlamenta na nivou federacije. Situacija bi, nadaju se, mogla biti riješena na sjednici 22. januara. Poručeno je i da bi neusvajanje budžeta ili odluke o privremenom finansiranju federaciju dovelo u financijsku blokadu. Ranko Debevec i Osman Mehmedagić ostaće u pritvoru još mjesec dana, odlučio je sud Bosne i Hercegovine. Ročište za produženje pritvora održano je jučer. Tužilaštvo je zahtijevalo 2 mjeseca pritvora, a odbrana puštanje uz određivanje mjere zabrane. Ponovo je odloženo ročište koje je danas trebalo biti održano u sudu Bosne i Hercegovine u predmetu protiv Milorada Dodika. Odbrana je tražila izuzeće sudije Mirsada Strike i još 7 sudija na ovom predmetu zbog činjenice da je Strika razdvojio postupak protiv Dodika i VD direktora službenog glasnika RS-a Miloša Lukića. Podsjetimo, glavni pretres trebao je početi još 20. decembra i tada je odgođen jer je Dodikov pravni tim tražio da se suđenje izmjesti iz Sarajeva u Banja Luku. Zahtjev je odbijen.
Glavni pretres pred sudom Bosne i Hercegovine protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića nije počeo ni danas. S obzirom da je dostavljena medicinska dokumentacija, da drugo optuženi je hospitaliziran jučer na kliničkom centru u Banja Luci i zbog toga je odbrana zatražila da se i današnje ročište odloži. Međutim, postupajući sudija Mirsad Strika odlučio je da se to ne desi, nego da se razdvoji proces i da se vode dva odvojena procesa, što je odbrana Milorada Dodika rekla da je u konačnici glavni cilj, odnosno da se eliminira Lukić i da se u stvari vodi politički proces protiv Milorada Dodika. Dakle, sud donosi rješenje, razdaje se krivični postupak odnosno na optuženog Miloša Lukića i dovršće se pod posebnim brojem. Dakle, ako i sve zavisi od zdravstvenog stanja i situacije kakva će biti, mi bi sada mogli dakle, kreći dalje, krenuti sa čitanjem optužnice i iznošenjem uvodnih riječi. Bez obzira na najavu postupajućeg sudije da će se početi sa čitanjem optužnice i iznošenjem uvodnih riječi, to se nije desilo. Odbrana Milorada Dodika zatražila izuzeće Mirsada Strike, ali i još dodatnih 7 sudija suda Bosne i Hercegovine. Polazeći od tog da ste razdvojili krivični postupak, iako u ovom predmetu imamo zakazan pretres za 7 dana, dakle za 24. januar, odbrana stavlja zahtjev za vašim izuzećem. Smatramo da je to jedna pristrasna odluka, da apsolutno nije utemeljena u zakonu. I ovaj put pristalice SNSD-a su dočekale Milorada Dodika. Milorad Dodik se prvi put obratio sudu i ustao u sudnici. Tužioc je optužio da vode politički proces, vrijeđao ih i naveo da je ovo silovanje prava i inkvizicija. Poručio je kako poštuje Ustav Republike Srpske, koji je, kako je naveo, u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine i Dejtonskim mirovnim sporazumom. Nigdje ne piše, nigdje kada ikad niko tražio, da se Ustav Republike Srpske prilagodi lažnom visokom predstavniku ili bilo kom visokom predstavniku. Ono što je sporno, da je pored toga, što je neko intervenisao u zakonu, nije imao pravo. Tužioci koji imaju pravne obrazovanje su prihvatili tako nešto što je evidentan dokaz o politički motivisanom procesu i načinu na koji on žele da odagnaju od sebe pritiske i odgovornost. Ukoliko bude odbijen zahtjev odbrane Dodika za izuzećem postupajućeg sudije, naredno ročište biće održano 30. januara. Sud u Bijeljini naložio je entitetu Republika Srpska i osnovnoj školi Meša Selimović u Janji da osiguraju pravo upotrebe bosanskog jezika kao maternjeg u svim dokumentima. Ovo je rezultat tužbe grupe roditelja iz Janje koju je zastupao advokat Haris Kaniša. Prema odluci suda, u svim dokumentima učenicima se mora upisivati bosanski jezik kao maternji. Iako je riječ o nepravosnažnoj presudi, advokat tvrdi da nema razloga da ona ne bude potvrđena. Pratite Dnevnik, u drugom dijelu objavljujemo. Od marta novi tramvaj na Sarajevskim ulicama. I da nakon 41. godine građani imaju priliku u Sarajevu da se voze novim tramvajima. Porezna uprava Federacije ostvarila 7 milijardi i 300 miliona maraka javnih prihoda i pored problema sa budžetom i kadrovima. Nedostaje nam 31% inspektora. 265 studenata i 67 učenika 4. razreda srednjih škola dobilo stipendije općine Novi Grad. Biblioteke Sarajevo i ove godine organizirale zimski raspust u biblioteci. Nakon što je Južna Afrika podnijela tužbu protiv Izraela Međunarodnom sudu pravde za genocid u Gazi, skoro 50 advokata u toj zemlji priprema odvojenu tužbu protiv vlada Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije za saučesništvo u ratnim zločinima u Palestini. Inicijativa koju predvodi južnoafrički advokat Van Rensburg ima cilj procesuirati saučesnike u zločinu na civilnim sudovima u saradnji sa advokatima iz SAD-a i Velike Britanije. Niko ne kaže stani, dosta je bilo, istakao je Rensburg, dodavši da će postupak za genocid koji je Južna Afrika pokrenula protiv Izraela poslužiti kao vodič za njihov slučaj. Prošle sedmice grupa od 47 advokata uputila je otvoreno pismo čelnicima vlada SAD-a i Velike Britanije, navodeći da ne mogu izbjeći odgovornost.
Porezni obveznici iz područja Federacije Bosne i Hercegovine u 2023. uplatili su 7 milijardi 300 miliona maraka javnih prihoda. U odnosu na 2022. to je povećanje 14,77%, izjavio je direktor Federalne porezne uprave Šerif Isović. Govorio je i o pritiscima kao i problemima s kojima se porezna uprava susreće u radu zbog nedovoljno novca i uposlenika. Najveći dio uplaćenih javnih prihoda odnosi se na direktne poreze i doprinose i oni iznose više od 6 milijardi, a u toj strukturi najviše se odnosi na iznos za doprinose za PIO, zdravstvo, porez na dobit i porez na dohodak. Najveće povećanje imaju ukupni uplate poreza i doprinosa u iznosu od preko 856 miliona, a u toj strukturi na doprinose se odnosi povećanje od 643 miliona, dok na direktne poreze se odnosi na iznos od 213 miliona. Sve u skoru mogu reći da su porezni obveznici u odnosu na prošlu godinu uplatili 945.427.827 km više javnih prihoda. Kad je riječ o strukturi zaposlenih, Federacija Bosne i Hercegovine prošlu godinu završila je s 544.345 zaposlenih. Po kantonima najviše zaposlenih je u kantonu Sarajevo, zatim u Tuzlanskom. Rast javnih prihoda raste u odnosu na sve kategorije, naveo je Isović i dodao da je porastom broja fiskalnih uređaja došlo do smanjenja sive ekonomije. S druge strane, problem je, navodi, što imamo najgoru fiskalizaciju u regionu pa i u Evropi. U blizu 8.000 inspekcijskih kontrola otkriveno je dodatnih obaveza u iznosu većem od 156 miliona maraka. Izrekli novčane kazne za prekršaj u iznosu od preko 10 miliona 845 hiljada km i da smo podnijeli 35 izveštaja počinjenim krivičnim dijelima i sa procjenom utaje ili skrivenog poreza u iznosu većem od 12 miliona i 358 hiljada. Uspjeli su smanjiti ukupan saldo duga, navodi Isović, unatoč sporim sudskim procesima, ali i budžetskim ograničenjima uprave, kao i kadrovskoj nepopunjenosti. Dodaje da je u prošloj godini uskraćen prijem 89 uposlenika. Nedostaje nam 31% inspektora, nedostaje nam 33% radnika u pristojnoj naplati. Prosječna starost ljudi je 48 godina. U narednim godinama problem se usložnjava, budući da blizu 200 radnika uskoro odlazi u penziju. Samo ove godine njih 68. Sarajevo bi u 2025. godini trebalo imati 25 novih tramvaja, a nedavno je drugi stigao u glavni grad Bosne i Hercegovine. Do ljeta se očekuje isporuka svih 15 koji su ranije naručeni. Koštali su 70 miliona maraka, a novac je osiguran kreditom Evropske banke za obnovu i razvoj. Sada se vozimo u ovim tramvajima, a uskoro i ovim novim. Dva su već stigla u Sarajevo. Očekujemo još jedan do kraja mjeseca, onda svaki naredni mjesec do juna po dva. Plan je da u julu imamo svi 15 novih tramvaja u Sarajevu i da novi tramvaj služe građanima, što jeste njihova svrha, i da nakon 41. godine građani imaju priliku u Sarajevu da se voze novim tramvajima. Novi tramvaji trebali bi se puštati u promet sukcesivno, već od kraja marta, tako da bi prvi kontingent novih tramvaja već u aprilu mogao biti na šinama, u stare koji su u funkciji. Stari tramvaji ostaju tu, oni služe. Ni u jednom gradu u svijetu nemate samo nove tramvaje, nego imate flotu tramvaja koja je različita po starosti. Znači sve ono što je funkcionalno, a funkcionalan je veliki broj njih, će raditi dalje. Nama za ukupnu potrebu treba 40 tramvaja da vozi svakodnevno da bi imali 2 do 3 minute raspon između tramvaja, što je naš cilj, da građani svako 2 do 3 minute imaju tramvaj, da samim tim poboljšavamo značajno kvalitet, da ljude moraju ići svojim vozilima. Ovim bi se trebale smanjiti gužve i u tramvajima, ali i na glavnim saobraćajnicama. Kvalitet saobraćaja trebale bi upotpuniti i izgradnja tramvajske pruge Iliđa Krasnica. Još od kraja 70. godina pominjala se izgradnja ove pruge. To je za nas definitivno historija, to je za nas najveći projekat i najveća priča kada je u pitanju Iliđa. I samo mi koji živimo na Iliđi, posebno moji Hrasničani, Kovačani, Skolić, Kolonije i Butmira, ljudi znamo šta znači taj tramvaj za nas. Trebale su nam dodatne saglasnosti i vodovoda i kanalizacija. Sve smo to ishodovali, tako da se izvođač radova zajedno sa nadzorom priprema. Vrijeme nam je bilo korektno, znači nije ni zima kao što je nekada bila, pa se moglo dosta ti radova odraditi preko zime, tako da očekujem sad od februara puni napon, a rok za izgradnju 18 mjeseci.
Kvalitetan javni prijevoz omogućava rasterećenje gradskih saobraćajnica. Prema istraživanjima Ministarstva saobraćaja kantona Sarajevo, sve više putnika koristi gradski saobraćaj. Nakon što su posjete zabranjene u općoj bolnici primarius dr. Abdulah Nakaš i stručni kolege Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, donio je odluku o zabrani posjeta shodno preporukama Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo. Razlog je što se bilježi porast pacijenata oboljelih od sezonske gripe, a evidentirano je i cirkuliranje virusa influence i to tipovi AH3, B i COVID-19. Odluka o zabrani posjeta biće na snazi do poboljšanja epidemiološke situacije i donošenja novih preporuka. Nedovoljna aktivnost institucija, diskriminacija u društvu, stigma. Neki su od problema s kojima se suočavaju osobe sa invaliditetom. Procjenjuje se da 10% stanovništva u našoj zemlji pati od neke vrste invaliditeta. Kako bi kvalitet njihovog života bio unaprijeđen, pokrenut je projekt InTouch. Naidi Sarajlić po samom rođenju dijagnosticirana je cerebralna paraliza, zbog čega je ostala nepokretna. Kaže da se suočava sa brojnim problemima, no ipak je nije spriječilo da slijedi svoje snove. Ona je sada psiholog i svojim primjerom želi rušiti stereotipe koji prevladavaju u društvu. To je nešto što proizilazi iz onih nekakvih, kako bih rekla, barijera treće vrste, iako su oni često na prvom mjestu, a to su barijere koje se nalaze u ljudskim glavama, praćene stereotipima i predrasudama. I upravo to je ono što dovodi do toga da se osoba s invaliditetom često posmatra na način onako kao imaju šta da jedu i piju, toplo im je i to je dovoljno. Model socijalne pomoći kojim se nastoji obezbijediti osobama sa invaliditetom za neke osnovne potrebe nije ono što im omogućava da uživaju u svojim pravima. Nadina Imamović, iako je slijepa, svojim primjerom pokazuje da je moguće voditi sretan život. Postoje neki minorni pomaci u smislu arhitektonske i informacijsko-komunikacijske pristupačnosti, ali to je još uvijek daleko od onoga što bismo mi mogli nazvati zadovoljavajućim nivom pristupačnosti da bismo samostalno funkcionisali. Konkretno u Sarajevu ja mislim da je situacija najbolja u odnosu na ostatak države kada je u pitanju sve ovo što sam navela, ali međutim bez nevladnog sektora, bez udruženja reprezentativnih osoba sa invaliditetom puno toga ne bi bilo ostvareno. Bosna i Hercegovina nema centralni registar osoba sa invaliditetom, niti jedinstven zakon koji tretira problematiku invalidnih osoba. To je jedan začarani krug upravo zato što mi smo svjedoci da su osobe s invaliditetom u velikoj mjeri isključene iz životnih tokova jer nemaju ove omogućene potrebne vidove podrške i samim tim njihovo samopouzdanje je jako na niskom nivou i one su, kako čujemo često, nevidljivi. Realizacijom projekta InTouch nastoji se mladim osobama sa invaliditetom obezbijediti jednake mogućnosti za njihovo učešće u društvu. Gabriele Fronđa, koordinator projekta, naveo je jedan od brojnih primjera dobre prakse u Italiji. Nastojali smo unaprijediti digitalni jelovnik kako bi pomogli restoranima, barovima da unaprijede svoj marketing i omoguće bolju pristupačnost za osobe sa invaliditetom, naročito slijepim i gluhim osobama, da mogu pristupiti tom jelovniku, te na taj način želimo motivisati ovu populaciju da izađu van i koriste usluge ovih objekata kako se ne bi osjećali neželjenima. Ovim projektom nastoji se poboljšati kvalitet života mladih osoba sa invaliditetom i njihova inkluzija u društvu. Uz adekvatnije uslove mogu biti ravnopravni članovi zajednice, poručuju sagovornici. U općini Novi Grad danas dodjela stipendija studentima i učenicima za akademsku 2023-2024. godinu. Načelnik Semir Efendić uručio je ugovore za 265 studenata i 67 učenika četvrtog razreda srednjih škola. Ugovori za učenike prvog, drugog, trećeg razreda i učenike strukovnih srednjih škola bit će uručeni sutra. Ove godine stipendije su uvećane. Studiram trenutno na Elektrotehničkom fakultetu u Sarajevu. Stipendiju dobijam od prvog razreda, ja mislim, srednje škole, tako da je to već pa fino vremena.
A svoju stipendiju uvijek mi dobro dođe, stvarno, i nekako je, uvijek mi je, kroz srednju mi je naročito bio motiv da još više radim i da uvijek se trudim da budem maksimalno dobra, jer ono, dobro, svakome dobro dođe, dobro dođe novac od stipendije. Ja sam stipendista u općini Novi Grad već 3 godine, koliko sam završila razreda srednje škole. Ova stipendija je jako znači svima, pogotovo srednjoškolcima, kao jedna velika motivacija za dalji nastavak, a i također nam dosta pomaže prilikom kupovine knjiga, različitih udžbenika, svi ti potrebština koje treba jednom srednjoškolcu. Mi jesmo velika općina, ali evo izlazimo blizu broja od 800 učenika i studenta koji će od ove godine imati stipendiju općine Novi Grad. Ovo je prvi put da je iznos povećan nakon dugo vremena. Dakle, otprilike ta stipendija od 100 konvertibilnih maraka za studente bila je zadnjih pa možda i 20 godina. Ali evo, po prvi put je došlo do jednog povećanja, smatramo to opravdanim i zbog inflacije i cijena svega što se dešava ukupno na našem ekonomskom tržištu, ali na kraju krajeva i budžeta općine koji ima određeni rast u proteklom periodu. Javna ustanova Biblioteke Sarajevo već 10 godina organizira zimski raspust u biblioteci kako bi djeca u zimskom periodu imala priliku provoditi slobodno vrijeme uz knjige. Osim čitanja, na programu su i različite radionice kao i brojni drugi sadržaji za najmlađe ljubitelje pisane riječi. Praznik knjige za najmlađe ove godine počeo je 9. i trajaće do 25. januara u 2 pozajemna odjeljenja, Dječja kuća na Grbavici i Dobrinja, uz brojne interaktivne i edukativne radionice, pričaonice, filmske projekcije, igrokaze. Cilj je da djeca provedu svoje slobodno vrijeme uz knjige i to na kreativan i zabavan način. Ovo je jedna od prilika svakako da našim sugrađanima ukažemo na važnost čitanja, na važnost učešća biblioteke u cjelokupnom društvu, ali svakako da i djeca možda koja nisu tako rada da dolaze u biblioteku, ovo je način da one zapravo uvide da biblioteka nije samo tiho i mirno mjesto u kojem se posuđuju, rekla bih, ne tako uvijek zanimljive lektire, nego je mjesto susreta. A ove godine bibliotekarke iz pozajemnog odjeljenja Dječja kuća osmislile su zanimljiv program digitalnih radionica s temama bliskim njihovom uzrastu. Pa tako su stariji osnovci pripremali svoj horror strip, dok su mlađi imali temu nasilje na internetu. Mi smo pravili strip nasilje na internetu koji mi želimo motivirati djecu da se pripaze onoga što se može dogoditi na internetu. A šta se može desiti? Može se desiti vrijeđanja, neko može lažirati nečiji identitet, pa se može dogoditi svašta nešto što je neprimjereno. Sljedeće sedmice imamo ekranizaciju, znači poznate knjige, ali isto sa druge strane ogledala. Za stariju djecu isto i u srijedu 24. čime i završavamo ovaj ciklus, da kažem, zimskog druženja u biblioteci, imamo čitanje i ilustrovanje priče Djevojčica koja je htjela spasiti knjigu. Od pokretanja projekta javna ustanova Biblioteke Sarajevo uvijek imaju dobar odziv djece, jer uprkos modernim tehnologijama koje im odvlače pažnju, oni i dalje vole listati stranice knjiga i družiti se sa vršnjacima. Dnevnik je završen, poštovani gledatelji, hvala na pažnji.